smo Anonymous. Posljednji događaj se pretvrtati evolucije balkanske YouTube scene i sljedećih razloga. Najgori diss track, prozivanje maloljetne djevojčice, golotine u vidu. Zato smo odlučili da se pojavimo, zato jer je balkanska YouTube scena otišla u... Konstantno gledamo isfolirane svađe balkanskih manipulatora, što je dosadilo i nama i vama. I tu smo da stavimo tačku na to. Prvi youtuber na crnoj listi je Serbian Games bio. Čovjek koji je iza sebe ostavio preko 700.000 fanova i zaboravio ko je zaslužan za njegov uspjeh. Razumijemo da to radi zbog para. Potpuno je zapostavio svoje vjerne fanove. Zvanko, Supreme Nexus i Ilija Penjak. Promijenite sadržaj kanala ili ih sami obrišite. Iki C, ustelite dalje u CSGO. Najveći manipulator, Amir Hačić, koji izigrava dobrog čovjeka, a u stvari je truo. Kao prvo sloga je da na jednom klipu nije stavio monetizaciju kada je branio djevojčicu, ali izgleda da to nije bilo istinski. Također prozivao je najjaču instituciju na Balkanu, Bogdana Ilića i njegove roditelje, na veoma vulgaran i prost način, što nećemo tolerisati. Džomanđiju čekujemo. Umjesto što širite mržnju i pravite drame, bolje bi bilo da se složite i pomažete onima kojima je pomoć potrebna. Ugledajte se na Muđu i Ćalete, a oni od nas imaju veliku podršku i poštovanje. Pozdrav za najjaču instituciju na Balkanu, za Vanivija i Bečansku armiju. I također, veliki pozdrav za Idiokratiju i Magični video, najoriginalniji youtuber. Vukašine, drži se dogovora i uskoro ćemo ti vratiti kanal.